kritikuju i kažnjavaju ona lica koja ne poštuju propisane mjere. I u redu. Ali šta ćemo sa onim licima koja propisuju te mjere, a ne poštuju iste? Danas na jednom od banjalučkih gradilišta pojavili su se gradonačelnik grada Banja Luka i načelnik odjeljenja za saobraćaj i puteve. Bez zaštitnih maski koje su obavezne i kao takve propisane da se nose na javnoj površini. Bez zaštitnih rukavica. Bez držanja propisane distance i odstojanja od metar, metar i po ili poželjno je čak i više. Uz vidno i očigledno javno okupljanje sa preko 20 lica na tom gradilištu. A javna okupljanja su zabranjena. Da li će u ovom slučaju policija i nadležni da reaguju? Da li će se spisak njihovih imena naći na spisku onih lica koja ne poštuju propisane mjere koji su sami između ostalog i oni propisali? Ko da vjeruje i ko da poštuje mjere kada oni ne poštuju koji su te mjere propisali?